Za 120 dana koliko borave u vladi izbornog povjerenja, ministri i kontrolori koji su u nju ušli na predlog opozicije stvorili su uslove za održavanje slobodnijih izbora od onih koji su bili ranije. Ipak potpredsjednik vlade Milorad Vujović ne isključuje mogućnost zloupotreba 16. oktobra. U ovom trenutku mogu konstatovati da smo uradili najviše što smo mogli i da su ti uslovi značajno povoljniji, da su mnogi tokovi novca, govorimo o tokovima iz legalnih institucija pod punom kontrolom. Uslovi za fer i slobodne izbore su znatno povoljniji i mnogo bolji nego kad smo ušli u vladi, ali još uvijek nisu na onom potrebnom nivou da bi isključili svaku nepravilnost. Vujović je podsjetio da je vlada u prethodnom periodu odbila više predloga opozicije, među kojima su bili i da sjednice budu otvorene za javnost, kao i da Ministarstvo saobraćaja dostavi informaciju o zloupotrebi državnih resursa u slučaju Ramada. Moram istaći da je otkrivanje puteva u ovom lavirintu jako komplikovano, zato što se neko dobro potrudio da zamaskira sve zloupotrebe koje su očigledno činjene dugih niz godina. Također smatram da sam zajedno sa opozicionim predstavnicima u vladi izbornog povjerenja doprinio u značajnoj mjeri otkrivanju partijskog zapošljavanja, nepotizma, dodjeljivanju stanova i stambenih kredita funkcionerima u iznosu preko 3 miliona eura, sklapanju ugovora koji su štetni po državu i građane Crne Gore. A sa opstrukcijama se ističe Vujović sreo već na početku mandata, tako što od predsjednika vlade Mila Đukanovića nije dobio ni jedno zaduženje. Na 64 zahtjeva koliko je uputio vladinim tijelima dobio je samo 20 odgovora. To ipak njegov tim nije spriječilo da neke zloupotrebe prijave nadležnim organima. Vidjeli ste da je podnešeno 27 prijava za kršenje državnih resursa, od kojih je, čini mi se, 6, ako dobro pamtim, procesuirano kod nadležnog tužilaštva. Mislim da se više u tom periodu uraditi nije moglo, da je mnogo drugačije stanje i u javnim financijama, u ministarstvima gdje sjede naše ljudi. Vujović je kazao i da je u više navrata razgovarao sa glavnim specijalnim tužiocem Miloradom Katnićem, kome je dostavio dokumentaciju za Buljaricu, plantaže, upravu za šume, direkciju saobraćaja, kao i za pogrešno utvrđivanje poreskog duga Ministarstva financija. Podsjetio je da trenutno poreski dug iznosi 777 miliona eura, od čega je naplativo samo 236 miliona.